Velika Britanija tvrdi da su ruske oružane snage otvorile novu rutu u napredovanju ka Kijevu i da je većina trupa ostala na više od 50 km od centra grada, javlja Reuters. Ruske oružane snage su otvorile novu rutu ka Kijevu, pošto nisu uspjele da osvoje grad Černihiv, navelo je Ministarstvo odbrane Britanije, preneo je Reuters. Prema navodima CNN-a, u toku su žestoke borbe između ruskih i ukrajinskih snaga oko grada Černihiv na 105 km severno od Kijeva. Jedan video snimak iz grada prikazao je regionalni štab bezbednosne službe Ukrajine u plamenu, a očevidac koji je govorio za CNN rekao je da zgrada i dalje gori. Rusko ministarstvo odbrane je potvrdilo da se u toj oblasti vode borbe i dodao da su ruske snage završile sa blokadom grada Černihiva i da su ga praktično odsekle od ostatka zemlje, dodaju američki mediji. Ukrajina navodi da su njene snage nanele teške gubitke ruskoj vojsci oko Černihiva i da su uništile navodno više od 30 tenkova. Černihiv je na glavnom putu od Belorusije ka Kijevu.